Najčešći vid trgovine ljudima u kojima su žrtve djeca je prosjačenje. U Tuzlanskom kantonu ova pojava u posljednjih 5 godina znatno je smanjena. Aktivnosti na suzbijanju ove pojave se i dalje provode. Međutim, pojavljuju se i novi oblici trgovine ljudima, kao što je radna, seksualna eksploatacija, ali i ugovaranje brakova za maloljetne osobe. Mi znamo da se u nekim marginaliziranim zajednicama, kao što je bio slučaj u kolektivnom nasilju Mihatovići, da je se dešavalo, znači da eksploatatori tamo dođu i da pod, da tako kažemo, evo, u plaštom ugovorenoga braka, znači nude tak porodicama koji su u ekstremno teškim uslovima tamo, koji žive u ekstremno teškim uslovima, nude visoke sume novca za, da tako kažem, dobar život 14-godišnje djevojčice i u tom smislu tako uvode našu djecu u tu organizovanu kriminalnu mrežu trgovine ljudima. Do sada je u Tuzlanskom kantonu procesuirano nekoliko predmeta trgovine ljudima gdje su žrtve bila djeca. Za krivično djelo za radnu ili seksualnu eksploataciju djece minimalna kazna je 10 godina zatvora na koji su do sada i osuđena 2 počinioca ovog krivičnog djela, a u toku su i suđenja za neka djela. Rade se predmeti koji ukazuju na prisilne brakove, rade se predmeti na radnu eksploataciju, rade se predmeti kad su u pitanju i izvršenje, prisila na izvršenje krivičnih djela. Dakle, to su neka krivična djela koja su kod nas. Naravno, imamo trgovinu organima, prisilno služenje i tako dalje. Ta praksa inače u Bosni i Hercegovini nije kod nas još uvijek prisutna, što ne znači da moramo biti spremni i na ovu vrstu krivičnih djela, odnosno ovaj oblik trgovine ljudima. U periodu od 2015. do 2019. godine registrovano je 257 slučajeva prosjačenja, u prosjeku 50 slučajeva godišnje. U periodu od 5 godina 74 djece smješteno je u prihvatilište. Samo na području Tuzle u proteklih 18 mjeseci u prosjačenju je pronađeno 60 djece. Kada se djeca smjeste u prihvatilište, sa roditeljima se kontinuirano, gdje ima mogućnosti, radi na povratku djece u biološke porodice. Ako ne postoji uslovi i da se ta djeca vrate u biološke porodice, onda se pronalazi drugi vid smještaja, da li je to hraniteljske porodice, da li je to smještaj u ustanove socijalne zaštite. Doprinos dobrim rezultatima po pitanju prosjačenja u Tuzlanskom kantonu, odnosno Tuzli, doprinijelo je formiranje mobilnog tima koji je multisektoralan i koji djeluje od 2017. godine. Podnesena je aktivnost da se ovaj tim formalizira kako bi njegov rad i značaj bili prepoznati. Formalizacija ovog tima je zaista nešto što je Tuzli potrebno i mislimo da će Tuzla i ovaj puta biti, tako da kažem, i pionir i lider u ovim procesima, jer mi kroz ovaj projekat smo već podržali i razvijanje i usvajanje protokola u 6 lokalnih zajednica u Tuzlanskom kantonu. Plan je da se u narednom periodu uspostave lokalni protokoli u 30 lokalnih zajednica širom Bosne i Hercegovine, što je u skladu sa državnom strategijom borbe protiv trgovine ljudima. Protokol reguliše međusektorsku saradnju s ciljem da se osigura najveći mogući stepen sigurnosti i zaštite djece koja mogu postati žrtve ekonomske, seksualne i drugih vidova eksploatacije, odnosno drugih oblika trgovine ljudima.